Poštovani gledatelji, službene odredbe na večerašnjoj utakmici između Dinama i Križa su sljedeće. Suci nam dolaze, sudačka šestorka dolazi iz Izraela. Glavni sudac pomoćnici Šmuel Štejn i Šaptaj Naknija. Četvrti sudac Haim Jakov. Dodatni pomoćni suci Liran Lijani i Eitan Tapcaši. Kontrolu suđenja dolazi iz Lichtensteina Roland Beck, a delegat UEFA iz Mađarske Šandor Berzi. Zagreb!